U skopu obezbeđivanja uslova za izgradnju gasovoda od granice Bugarske do granice Mađarske, krajnji korisnik Gastrans DO Novi Sad podneo je zahtev Odeljenju za urbanizam i imovinsko-pravne poslove opštine Paraćin za nepotpunu eksproprijaciju zemljišta buduće trase gasovoda kroz pet paraćinskih sela, odnosno prolazak cevi kroz privatne parcele pet katastarskih opština na teritoriji opštine Paraćin. U cilju izgradnje tog magistralnog gasovoda, donet je zakon o utvrđivanju javnog interesa i posebnim postupcima eksproprijacije i pribavljanja dokumentacije realizacije izgradnje magistralnog gasovoda granica Bugarske i granica Mađarske. Znači, utvrđen je opšti interes tim zakonom i propisan je malo drugačiji način eksproprijacije od onog koji je dat u zakonu o eksproprijaciji. Po dostavljanju predloga za eksproprijaciju mi smo bili dužni da sve te predloge dostavimo strankama kroz čije zemljište će taj gasovod proći. Gasovod prolazi kroz pet katastarskih opština na teritoriji opštine Paraćin i to kroz katastarsku opštinu Izvor, Klačevica, Donja Mutnica, Davidovac i Bošnjene. Ukupno 1030 parcela je uključeno u tu nepotpunu ekspropriaciju ili utvrđivanje prava službenosti. Što je otprilike oko 900 vlasnika zemljišta na tom potezu s obzirom na to da pojedini imaju dve ili više u svom vlasništvu. Po dobijanju predloga dostavljenih na kućne adrese o ekspropriaciji oni se izjašnjavaju u imovinsko-pravnoj službi. Za sva lica za koja nam je nepoznata adresa ili su nam nepoznata, mi ćemo postaviti privremenog zastupnika tako da niko neće biti oštećen ovim postupcima. Odeljenje za urbanizam i imovinsko-pravne poslove donosi pet grupnih rešenja za svaku katastarsku opštinu. A po njihovoj pravosnažnosti sve stranke će biti pozivane za zaključivanje sporazuma o naknadi, jer je predviđena naknada za utvrđivanje prava službenosti. U konkretnom slučaju, po zakonu o utvrđivanju javnog interesa, nepotpuna ekspropriacija podrazumeva prolazak kroz parcele uz naknadu, pri čemu se zemljište ne otuđuje, odnosno ostaje u privatnom vlasništvu.